I u 2017. godini inspekcijske aktivnosti Federalne uprave za inspekcijske poslove u najvećoj mjeri bile su usmjerene na intenzivnu borbu protiv sive ekonomije i suzbijanje rada na crno, neizdavanje fiskalnih računa i rad bez odobrenja nadležnog organa. Od 7.952 kontrolisana radnika zatečeno je 975 radnika na crno, dok je u saradnji sa kantonalnim upravama za inspekcijske poslove u radu na crno zatečeno 3.413 osoba. Tako da ovaj podatak poseban, zajedno sa podatkom Porezne uprave, govori nam o tome da smo imali skoro 8.000 lica koja su u Federaciji Bosne i Hercegovine od strane svih kontrolnih organa, uključujući Poreznu upravu, kantonalne uprave za inspekcijske poslove evidentirane na crno. Istakao je da su inspekcijski nadzori u okviru sprečavanja sive ekonomije provođeni u koordinaciji s Poreznom upravom Federacije, te je već konstatovano da je sinhronizovano djelovanje dviju federalne uprave dovelo do značajnih rezultata na uvođenju reda u oblasti za koje su zadužene u cilju osiguravanja vladavine zakona, što je dovelo do povećavanja broja legalno zaposlenih i na toj osnovi rasta doprinosa za PIO, zdravstvo i osiguranje u slučaju nezaposlenosti. Na osnovu naknada za vode, ceste, ambalažni otpad, zagađenje zraka, za naplatu je evidentirano ukupno 10 miliona konvertibilnih maraka, a izdate su i dvije prekršajne prijave s predloženim iznosom od 110.000 konvertibilnih maraka. Ukupni direktni finansijski efekti Federalne uprave za inspekcijske poslove, kada je u pitanju intervencija na budžete federacije, su u iznosu, ukupnom iznosu 24.519.975,54 kn. Vrlo slična cifra, odnosno broj, kad je u pitanju ovaj direktni efekat je bio i prethodno, znači 2016. godine, tako da je za ove dvije godine Federalna uprava za inspekcijske poslove intervenisala na budžet sa direktno, znači sa skoro 50 miliona konvertibilnih maraka. Inspektori Federalne uprave za inspekcijske poslove u 2017. godini izvršili su ukupno 16.798 inspekcijskih nadzora i izrekli 5.600 prekršajnih naloga u iznosu od 7,5 miliona konvertibilnih maraka. Zapečaćeno je 269 objekata. Izvršeno je 7.452 inspekcijska nadzora i 5.236 timskih nadzora te 188 kontrolnih nadzora. Izdato je 5.014 prekršajnih naloga sa ukupnim finansijskim efektom od 6.427.214 konvertibilnih maraka. Naplaćeni iznos od ukupno 1.003.398 konvertibilnih maraka na ime naknada za vode, šume, ceste i zrak. Precizirao je da je u prekograničnom prometu roba izvršeno 128.360 inspekcijskih nadzora, te naplaćeno 6,7 miliona konvertibilnih maraka za takse i naknade na graničnim prijelazima i carinskim ispostavama u Federaciji.